Početak drugog polugodišta u Crnoj Gori odložen je za 30. januar, iako je prethodno najavljeno da neće biti pomjeranja školskog kalendara i da je sve spremno za realizaciju trećeg kvalifikacijonog perioda. Nenajavljena odluka Ministarstva prosvijete izazvala je negodovanje javnosti, prvenstveno zato što je do nje došlo bez prethodnog konsultovanja sa onima koji su dio procesa obrazovanja, a to su roditelji i prosvjetna zajednica. Opravdanje sa zvaničnih adresa koje je uporište našlo u zimskoj turističkoj sezoni, odnosno pružanju mogućnosti roditeljima i djeci da slobodno vrijeme iskoriste za boravak u nekom od crnogorskih ski centara, naišlo je na javnu osudu, jer se davanjem primata ekonomiji u odnosu na obrazovanje šalje loša poruka učenicima i urušava sistem vrijednosti. Predsjednik sindikata prosvjete Crne Gore, Radomir Božović, mišljenja je da odlaganje početka drugog polugodišta neće značajnije uticati na realizaciju nastavnog programa, te da će se propušteno nadoknaditi radom subotama moje mišljenje je da to neće na nijeti preveliku štetu našem obrazovnom procesu i da da će nastavnici, a u to sam ubijeđen, znam iz iskustva, dati sve od sebe da to nadoknade. Ovdje tražim samo pomoć od roditelja da kad budu te radne subote, jedno u mjesecu će otprilike biti u martu, aprilu, maju, junu, po jedna će biti da šalju djecu subotom ako je ta jedna subota toliko strašna da, da će da nam djecu toliko optereti i nas kao roditelje i cijelokupan sistem onda ne znam šta da vam kažem moje mišljenje je da, da nije to toliko strašno najčešće su subotom tisk časovi iskraćeni, na kriju krajeva ako treba nekad možemo i online nastavom nešto da preduprijedimo nešto, takav narativ se stekao da je online nastava jedno nužno zlo, da je to nešto što, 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 što samo štetu nanosi moje iskustvo govori da online nastava je jedan veoma dobar vid nastave ako se ona pripremi na kvaliteta način. Prosvjetna zajednica već godinama bije bitku za dostojanstven rad, a mala pobjeda izvojevana je u decembru kada je potpisan granski kolektivni ugovor kojim je definisano uvećanje zarade prosvjetarima za 20% u ovoj godini. Do kraja 2025. njihove plate će imati rast od 45%, ističe Božović. Nismo samo o platama brinuli, nego i o prevozu. Da li su ta rešenja najsrećnija? Nije su. Da li smo mi stavili tačku na, na sindikalnu borbu? Nije smo. Borba nam i dalje predstoji, i opet i za uvećanje plata, bez obzira na ovaj koeficijent od 20%. Opet mi nismo u kategoriji super platežnih ljudi. Opet smo mi negdje na prosjeku što se tiče Crne Gore, ali, ali makar smo uspjeli da ovim ko, ko, povećanjem, makar inflaciju, anuliramo u odnosu na, na prethodnu godinu. Mnogi problemi koji opterećuju zaposlene u obrazovnom sistemu, a odnose se na poboljšanje njihovog materijalnog statusa i profesionalnog digniteta, i dalje su aktuelni i obavezuju na nastavak sindikalne borbe, zaključuje Božović.